počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 10. novembar 2020. Prema poslednjem preseku, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 2823 osobe, a od posledica zaraze preminulo je još 14 ljudi. Testiran je 13.091 uzorak, a na respiratorima se nalazi 126 pacijenata. Prema poslednjem izveštaju štaba za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici i Šidu, registruje se najveći broj novoinficiranih na dnevnom nivou. U Sremskom okrugu je ukupno 295 aktivnih slučajeva infekcije, što je za oko 90 više od poslednjeg izveštaja. S obzirom na rezultate, epidemiološka situacija je i dalje nepovoljna, kažu iz Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Kako su istakli iz Regionalnog zavoda za javno zdravlje, već nekoliko dana je ustaljen broj pozitivnih lica na dnevnom nivou. U Sremskoj Mitrovici taj broj je 15, dok je za Sremski okrug ukupno 29 lica dnevno. U COVID ambulantama Staropazovačkog doma zdravlja, u Staroj Pazovi, Krnječevcima i Surduku juče je pregledano preko 100 pacijenata, što je više nego prethodnih dana. Uglavnom se javljaju ljudi na prvo testiranje ili na kontrolni test. U Staropazovačkoj opštini je 13 aktivnih slučajeva zaraze od COVID-19, što je zvanični podatak Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Srbija želi da ubrza procese integracije zemlje u Evropsku uniju, ali i također snažno podržava pristupanje Uniji i naših suseda, posebno Severne Makedonije i Albanije, jer je to izuzetno važno za prosperitet i stabilnost čitavog regiona, poručila je premijerka Srbije Ana Brnabić na online samitu Zapadnog Balkana u Sofiji u okviru Berlinskog procesa. Govoreći o ozbiljnim ekonomskim izazovima uzrokovanim pandemijom COVID-19, Ana Brnabić je izrazila želju za proširenjem veze zelenog koridora izvan Zapadnog Balkana, proširujući domet i potencijal prema susednim državama, članicama Evropske unije i široj Evropskoj uniji. Deficit od 483 milijarde dinara predviđen rebalansom budžeta za 2020. apsolutno ne ugrožava makroekonomsku stabilnost, rekao je ministar financija Siniša Mali obrazlažući predloženi rebalans budžeta za 2020. u Skupštini Srbije. Siniša Mali je rekao da učešće javnog duga u bruto domaćem proizvodu neće preći 60%. Potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović sastala se sa šefom Kancelarije Svetske banke u Srbiji Stevenom Ndegvom i sa njim razgovarala o nastavku saradnje posebno u oblasti reformi ovih sektora, zelene ekonomije i energetske efikasnosti. Nakon sastanka, obraćajući se medijima, Zorana Mihajlović je istakla da su razgovarali o nekoliko važnih strateških pravaca od zelene ekonomije i zelene energetike. Rok za uplatu četvrte rate poreza na imovinu ističe ove nedelje, posle sledi naplata sa kamatom. Porez na imovinu plaća se inače kvartalno i to u roku od 45 dana od dana početka tromesečja, tako da rate dospevaju oko 15. u mesecu, februaru, maju, avgustu i novembru. Za svaki dan kašnjenja uplate poreza na imovinu obveznika plaća se zatezna kamata. Za izbjegavanje plaćanja poreza na imovinu predviđena je kazna od 5.000 dinara. Zbog državnog praznika Dana primirja 11. novembra sve javne službe i institucije neće raditi, ipak u službama koje moraju da rade organizovana su dežurstva. U domovima zdravlja u Staroj i Novoj Pazovi organizovaće se dežurstvo lekara opšte prakse u periodu od 8 do 14 časova, a odeljenje pedijatrije dežuraće samo u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. Dežurne apoteke doma zdravlja pratiće rad službi opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi od 8 do 14 časova. COVID ambulanta radit će samo u Staroj Pazovi u periodu od 8 do 14 časova, laboratorija za serološke testove u periodu od 8 do 12, a rentgen sutra neće raditi. Hitna služba na sva tri punkta vršit će dežurstva 24 sata. Iz saobraćajnog preduzeća Lasta podsećaju građane da će u sredu raspored polazaka biti po nedeljnom redosledu vožnje.
Javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova u sredu neće odnositi smeće po rasporedu za taj dan, već će samo dežurati i jedino će se prasniti polupodzemni kontejneri kao i mali kontejneri od 1,1 kubik. U slučaju kvara na vodovodnoj mreži, građani mogu pozvati dežurnu službu javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija na broj telefona 022 310 330. Pošta Stara Pazova neće raditi 11. novembra kao ni banke. Narodna biblioteka Dositej Obradović obaveštava sve čitaoce da neće također raditi na državni praznik. Sutra ujutro hladno, ponegde slab mraz, po kotlinama maglovito u toku dana, u većem delu pretežno sunčano, a samo ponegde po kotlinama zadržavanje magle i prepodne. Vetar slab u Košovskom području, umeren jugoistočni. Najniža temperatura od minus 1 do 7, a dnevna od 10 do 15 stepeni. Bile su to vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Želimo vam prijatan ostatak večeri i želimo da prijatno provedete sutrašnji neradni dan. Doviđenja.